I dok se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić spremao za avion ka Kini, trg ispod njega je bio pun. Masovni protest, hiljade ljudi. I dok on poleće ka Pekingu, u narodu se već šapuće. Ovo mu je možda posljednji put da poleće kao predsjednik, jer pre nego što je uopšte ušao u avion, rekao je nešto što je odjeknulo od Beograda do Moskve pa sve do Vašingtona. Rekao je: možda ću otići prerano. Ljudi, ovo nije obična politička priča, ovo je priča o čoveku koji je 15 godina držao Srbiju u šahu, koji je balansirao između Rusije i Evropske unije, kao da hoda po žici bez mreže ispod. I sada, kako tvrde politički analitičari, koji citiraju i ruski mediji i međunarodne agencije, ta žica je počela da se kida. A šta je tačno rekao i zašto je to toliko bitno? Dakle, Vučić je dao intervju. Nije mračna soba, nije zatvoreni sastanak. Otvoreno je rekao: ne isključuje mogućnost prevremene ostavke, ali evo gde postaje zanimljivo. U istom dahu kaže: nemam nameru da skratim svoj mandat. Mandat mu ističe u proleće 2027. godine. Znači, ovo nije klasična najava odlaska. Ovo je ono što političari zovu dizanje stola na sred sobe. Pustio je priču da vidi ko će kako da reaguje. Politikolog Juri Svetov, koji je za ruski portal Carigrad govori o ovome, kaže nešto veoma oštro. Kaže: zdrobit će ga. Kaže da je Vučićev odlazak bio očigledan još od sredine prošle godine, kada su protesti počeli da uzmeju maha, i porede ga sa Janukovićem, sa Viktorom Janukovićem, onim bivšim ukrajinskim predsjednikom koji je pokušao da bude i sa Rusijom i sa Evropom, pa završio tako što je pobegao iz Kijeva usred noći. Svetov kaže: isti put. Pokušavaš da sediš na dve stolice, završavaš na podu. A šta je Janukovićevo iskustvo? Pa jasno je. Januković je odbio potpisivanje sporazuma sa Evropskom unijom u korist ruskog paketa od 15 milijardi dolara. To je izazvalo Evromajdan. Pobegao i Rusiju. Svetov sugeriše da Vučića čeka ista sudbina ako ne bude birao. Ili si otvoren na strani Zapada, ili si otvoren na strani Rusije. Ovo srednje, ovo prijatelj sam i jednima i drugima, više ne prolazi, ali nije samo Svetov. Drugi ruski politikolog, Ivan Mezjuho, također za Carigrad, ide korak dalje, kaže: ovo je privremena pobjeda proevropskih snaga. Kaže da se ponavlja ukrajinska grabulja i direktno pominje Ursulu von der Leyen, predsjednicu Evropske komisije. Kaže da je pritisak koji ona vodi agresivan i da Vučićev naslednik, kogod da bude, neće biti proruski, jer, kako on kaže, takav kurs trenutno ne dolazi u obzir. Sad, ovo je jako važno, zato što ovi analitičari iz Rusije ne govore na pamet. Oni gledaju ono što je Vučić već uradio. Na primjer, smenio je Aleksandra Vulina. Vulin je bio potpredsjednik vlade i bio je poznat kao jedna od najglasnijih proruskih političara u Srbiji. Zvanično smenjen je iz nekih drugih razloga, ali analitičari poput Svetova kažu: Vučić je pod pritiskom Zapada izbacio ljude koji su gurali normalne odnose sa Ruskom federacijom. Zamisli to, čovjek koji je godinama važio za proruskog predsjednika, koji je odbijao da uvede sankcije Rusiji, koji je potpisivao sporazume sa Putinom, taj isti čovjek pred odlazak čisti ekipu od proruskih glasova. Znači, ne ide u smeru Rusije, ide u smeru Evrope, ili barem tako izgleda, tvrde. Ali tu dolazimo do sljedećeg sloja priče. Ima i druga strana medalje. Nisu svi uvereni da će Srbija okrenuti leđa Rusiji. Politikolog Juri Samonkin, koji je davao intervju za Apsac, to je drugi ruski medij, a ne Carigrad, kaže nešto sasvim drugo. On kaže: dobri odnosi sa Rusijom ostaće prioritet za Srbiju i on ima svog kandidata za sljedećeg predsjednika. Nije Vulin, koga su mnogi pominjali kao prorusku opciju. Samonkin kaže: Marko Đurić. A ko je Marko Đurić? Aktuelni ministar spoljnih poslova Srbije. I to nije bilo ko. Đurić je bio ambasador Srbije u Americi. Vodio je kancelariju za Kosovo i Metohiju. On je čovjek koji je uronjen u geopolitiku. I Samonkin kaže, to je ključno: Srbiji ne treba neko iz bezbednosnog aparata, neko ko je duboko u domaćim poslovima. Srbiji treba neko ko razume Kosovo, ko razume evropske partnere,
ko razume šta Kina i Rusija donose i ko to može bolje od čoveka koji je godinama pregovarao s Amerikancima i Evropljanima. Evo gdje priča postaje još zanimljivija. Samonkin tvrdi, promjena vlasti u Srbiji neće uticati na odnose sa Moskvom. Zašto? Zato što, kako on kaže, proruski stav Srbije ima ogroman uticaj na život zemlje. Znači, nije samo stvar politike, to je stvar ekonomije, energetike, vojske, svega. Dakle, imamo dvije potpuno različite analize. Jedni kažu, Vučić odlazi, Zapad slabi, Srbija postaje evropska marioneta. Nasljednik će biti neko ko će uvesti sankcije Rusiji i priznati Kosovo. Drugi kažu, neće biti lako. Ima ljudi poput Đurića koji znaju da igraju. I oni će nastaviti da balansiraju, ali pametnije, ne kao Vučić. A gdje je tu istina? Pa istina se krije u jednom detalju koji su svi na prvu preskočili. Politikolog Jurij Svetov je u svom komentaru rekao nešto što niko drugi nije rekao. Rekao je, citiram, on je smenio Vulina kada su počeli studentski protesti koji su zahtevali promjenu vlasti. Vučić je napustio svoju vladu. Vlada je smenjena, zamenjena novim ljudima, a ministri koji su se zalagali za normalne odnose sa Rusijom uklonjeni su iz te vlade. Ovo je ključno, jer to nije spekulacija, to je činjenica. Vučić je već počeo da menja tim, i to ne bilo kakav tim. Menja ekipu pred same izbore. Parlamentarni izbori, kako je Vučić rekao početkom maja, trebali bi da budu između kraja septembra i sredine novembra 2026. godine, znači za par mjeseci. I on sada, umjesto da se bori za svaki glas, priča o ostavci. Ako pogledamo malo dublje, vidimo da Vučić uopšte nije nov u ovakvim igrama. On je to već jednom video. Pomenuo je Borisa Tadića. Tadić je bio predsjednik Srbije od 2004. Podneo je ostavku u aprilu 2012. godine sa 10 mjeseci preostalog mandata. Zašto? Da bi spojio predsjedničke, parlamentarne i opštinske izbore u jedan dan. Plan je bio da ponovo pobjedi i da ide u treći mandat. Nije uspeo. Pobedio ga je Tomislav Nikolić. Vučić sada kaže, Tadić vas je prisilio da prihvatite besmislenu formulaciju, ili podnosite ostavku ili ostajete predsjednik do kraja mandata. Znači, on se pravi pametan. On kaže, vidite, to je besmisleno, ja neću tako. Ali istog dana, to jest 25. maja kaže, neću skrati mandat. I onda u sljedećoj rečenici, kada podnesem ostavku, vidjet ćemo hoće li biti parlamentarnih izbora. Za 90 dana bit će predsjednički izbori, to je to. Ljudi, ovo je klasično Vučićevo i jedno i drugo. Kaže da neće skrati mandat, ali kaže i kada podnesem ostavku. Ne ako, nego kada. Znači, u njegovoj glavi ostavka je već dogovorena, samo se čeka trenutak. Šta to znači za nas obične ljude? Pa znači dosta. Prvo, da će Srbija u narednih nekoliko mjeseci ući u politički haos, jer ostavka predsjednika, pa vanredni izbori u roku od 90 dana, pa ko zna kakve koalicije, to nije mali zalogaj. Drugo, znači da će Rusija, kako tvrde analitičari poput Svetova, izgubiti svog posljednjeg saveznika na Balkanu. Ako Srbija okrene se ka Evropi, to znači da Rusija više nema nikoga u ovom delu Evrope ko bi očuvao leđa. Zato su ruski mediji Carigrad i ostali ovoliko posvećeni ovoj priči. Njima nije svejedno, njima je stalo. Treće, znači da će Kosovo ponovo biti na stolu. Ako novi predsjednik bude proevropski, evropski uslov je bio jasan, normalizacija odnosa sa Kosovom, što za mnoge u Srbiji zvuči kao priznavanje nezavisnosti. Ako bude proruski, onda Rusija blokira svaki pokušaj da Kosovo uđe u UN i igra se nastavlja. Ali ima još jedna stvar, nešto što niko ne pominja, što je ogromno. Vučić je u oktobru prošle godine rekao nešto što je sada potpuno zaboravljeno. Rekao je da razmatra prevremeni završetak mandata kako bi se parlamentarni i predsjednički izbori održali istovremeno 2026. godine. Znači, ovo nije nova ideja. On ovo vuče od oktobra 2025. I tada je rekao, nema nameru ponovo da se kandiduje. Znači, on odlazi, to nije pitanje. Pitanje kako, kada i ko dolazi posle njega. I tu dolazimo do najvećeg obrta. Dan posle onog intervjua u Kini potvrdio je da ipak neće skratiti mandat, ali je rekao i ovo. Ako podnesem ostavku,
predsjednički izbori moraju biti održani u roku od 90 dana, a do tada će moja ovlaštenja biti prenesena na predsjednika parlamenta. Predsjednik parlamenta, ko je to? Trenutno je to Ana Brnabić. Ona je, kao što znamo, bila premijerka, pa onda predsjednica skupštine. I ona je, za razliku od Vulina, potpuno proevropski orijentisana. Znači, ako Vučić sutra da ostavku, Brnabić preuzima predsjedničke ovlašćenja na 90 dana. Za to vrijeme ona može da potpiše šta god hoće i to je ono što plaši ruske analitičare, jer ako Brnabić potpiše sankcije Rusiji, ako potpiše nešto oko Kosova, to je gotovo. Vučić će biti u penziji, a Srbija će biti okrenuta ka zapadu preko noći. Zato Svetov kaže zdrobit će ga. Zato Mezjuho kaže privremena pobjeda proevropskih snaga. Oni vide šta se sprema, ali Samonkin, koji gura Đurića, kaže neće tako. Đurić je čovjek koji je bio ambasador u Americi. On zna kako zapad funkcioniše. On neće dozvoliti da Srbija postane sljedeća Ukrajina. On će nastaviti da balansira, ali na jedan novi, moderni način. Sad, ko je u pravu? Teško je reći, jer nemamo sve informacije. Ovo što analitičari govore, to su njihove procjene. Neki od njih su bliski Kremlju, neki su nezavisni. Carigrad, na primjer, je poznat kao proruski, skoro pa patriotski ruski mediji. Ostali su malo umereni, ali opet ruski. Oni gledaju očima svoje države. Njima je u interesu da Srbija ostane prijatelj. Ali jedna stvar je sigurna. Vučić je odlučio da ode. I to ne zato što su ga protesti sklonili. Iako su protesti ogromni. Onaj na Slaviji 23. maja bio je masovan i ne zato što su ga Rusi napustili i ne zato što su ga Evropljani kupili. On odlazi zato što je, kako kaže, umoran i zato što je, kako kaže, doneo odluku još u oktobru. Ili možda nije tako. Možda ovo samo još jedna predstava. Politički analitičari koji prate Balkan godinama kažu Vučić nikada ne radi ono što kaže da će da radi. On kaže možda odlazim i onda ostane još 5 godina. On kaže neću se kandidovati i onda se kandiduje. Zato je ova priča, iako deluje jasno, zapravo potpuno mutna. Dakle, dragi gledaoci, ruski mediji su podigli paniku. Vučić odlazi, Srbija menja kurs, posljednji saveznik na Balkanu, ali setite se, isti ti mediji su pre 5 godina pisali da će Milo Đukanović u Crnoj Gori pasti, pa nije. Pisali su da će Zoran Milanović u Hrvatskoj okrenuti se ka Rusiji, pa nije. Dakle, šta mi imamo ovdje? Imamo jednu sigurnu stvar i gomilu nesigurnih. Sigurno je da je Vučić rekao da razmišlja o ostavci. Sigurno je da je to rekao u Kini pred svetom. Sigurno je da su zbog toga protesti na Slavi bili još veći. I sigurno je da su ruski analitičari od Svetova do Mezuha do Samonkina svi u nekoj vrsti panike. Nesigurno je ko će biti sljedeći. Nesigurno je da li će Srbija uvesti sankcije Rusiji. Nesigurno je da li će Vučić zaista otići ili će se predomisliti. I tu dolazimo do najvećeg pitanja. Kako će ovo uticati na obične ljude u Srbiji? Pa evo ovako. Ako Srbija uvede sankcije Rusiji, cene gasa i nafte će skočiti. Ruski gas je trenutno jeftiniji nego bilo koji drugi. Ako ga nema, morat će da se uvozi iz drugih pravaca, skuplje. To znači veći računi za grejanje, za struju, za sve. Ako Srbija prizna Kosovo, to će izazvati ogromne podjele u društvu, ne samo političke, nego i porodične. Ljudi koji su izgubili domove na Kosovu, koji su prognani 1999. Oni to neće lako prihvatiti. Ako Srbija ostane prijatelj sa Rusijom, evropske integracije će stati. To znači manje evropskog novca za puteve, bolnice, škole i tako dalje. To znači da će mladi i dalje odlaziti u Nemačku, Austriju, jer ovdje nema posla. Jednostavno, nema dobre opcije. Svaka nosi neku cenu. Zato politički analitičari poput Jurija Svetova i ostali kažu Vučić je hteo da izbjegne cenu, da sedi na 2 stolice i završit će na podu, jer kako on tvrdi i kaže, život te uči da biraš i braniš svoj stav. I to je na kraju krajeva suština ove priče. Ne radi se o tome ko je Vučić, da li je dobar ili loš. Radi se o tome da je Srbija, kao i svaka mala zemlja između velikih sila, primorana da bira. A kada ne biraš, drugi biraju umjesto tebe. A sada, Vučićevi potezi u posljednjih nekoliko mjeseci, smena vlade, nova postavka ministara, uklanjanje Vulina, to nisu potezi čovjeka koji se bori da ostane.
To su potezi čovjeka koji pakuje kofer, koji sprema teren za sljedećeg, koji, kako kaže Samonkin, možda upravo priprema Marka Đurića da bude taj sljedeći. Jer Đurić je sigurna ruka, nije kontroverzan kao Vulin, nije previše blizu Rusije, ali nije ni previše blizu Europe. On je čovjek koji je pregovarao sa Prištinom, sa Vašingtonom, sa Briselom, sa Moskvom. On je čovjek koji zna sve tajne pregovore oko Kosova i on je čovjek kome, kako kažu ljudi iz njegovog okruženja, Vučić veruje. A možda postoji treća opcija. Možda neće biti novog predsjednika iz redova SNS-a. Možda će protesti biti toliko jaki da će Vučić biti primoran da raspiše izbore i da u njima pobjedi neko drugi. Protesti u Srbiji nisu mali. Oni su, kako piše u izvještajima, masovni. Studenti su izašli na ulice, građani su izašli. Onaj skup na Slaviji 23. maja, dan pre Vučićevog odlaska u Kinu, bio je toliko veliki da je blokirao ceo centar grada i zahtjevi su bili jasni. Promjena vlasti, izbori, ostavka. Vučić je to video. Zato je rekao ono što je rekao Kini, jer kada vidiš hiljade ljudi ispod svog prozora, shvatiš da možda nisi toliko moćan koliko misliš. Ili možda nije tako, možda je upravo suprotno.